Branislava Nedimovića, ministra poljoprivrede, je u Belegišu dočekao Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova i braća Lončar, vlasnici poljoprivrednog gazdinstva. Cilj posete sa pokrajinskim sekretarom za poljoprivredu Čedomirom Božićem je sagledavanje situacije na terenu, kako bi u razgovoru sa poljoprivrednim proizvođačima porazgovarali o aktuelnoj situaciji i problemima u agraru, te o mogućnostima podrške od strane države. Ko radi i prati redovno konkurse, apsolutno može da napredi svoju poljoprivrednu proizvodnju. Mi sufinansiramo do 60% troškova, ali ukoliko je nosilac određenih investicija, ukoliko je nosilac žena ili mlađi do 40 godina, taj iznos se poveća do 70% troškova. Domaćini Nikola i Marko Lončar, koji se bave povrtarstvom u zaštićenom prostoru i na otvorenom polju, uzgojem tovnih pilića i svinja, kažu da su u velikoj meri za razvoj svog domaćinstva koristili podsticajna sredstva iz pokrajinskih fondova. U principu sam za sve koristio godinama unazad podsticajna sredstva od pokrajinskog fonda Novosadskog. Što se tiče plastenika, objekata za krmače, opreme, u živinarstvu, eto sad je, čujem, izašla i uredba za montažne objekte za piliće i to ćemo, nadam se, konkurisati. Poenta svega je da se popuni pravilno zahtev, da se zahtev preda na vreme i da se dobijaju tako podsticaje. Ja nikad nisam imao vezu, ništa, ali eto, to je poenta priče, da je čovjek pismen, da popuni zahtjev, da skupi sve papire i da ga preda na vrijeme. To je mnogo bitno. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, je rekao da opština svake godine izdvaja značajna sredstva za poljoprivredu i da je u toku konkurs za 200 manjih gazdinstava. Već se mnogo bolje snalaze u tim procedurama kod ministarstva i pokrajinskog sekretarijata. Mi dodeljujemo negde od 50 do 150 hiljada. Ove godine smo već pokrenuli konkurs za 200 gazdinstava, kaže manji, koji će dobiti od 50 do 150 hiljada dinara. Susretu sa resornim ministrom i sekretarom prisustvovalo je oko 20 prevashodno mladih poljoprivrednih proizvođača iz Belegiša i susednih sela.